predsjednik stranke Demokratske akcije Severne Makedonije koji obavlja i funkciju zamjenika direktora Agencije za ostvarivanje prava zajednica u toj zemlji, Dželal Hodžić, boravi u Briselu u radnoj posjeti Evropskom parlamentu. Osim Hodžića, u delegaciji Severne Makedonije su i bivši premijer Makedonije Vlado Bučkovski, Žarko Kamčev i Nenad Živković iz zajednice Hrvata u Severnoj Makedoniji. Tokom boravka u Briselu delegacija Sjeverne Makedonije susrela se sa mnogim europarlamentarcima, liberalima, Valetrom Flegom, Klemenom Groševim, Ilhanom Čučukom, socijaldemokratom Toninom Pikolom i europarlamentarcem iz reda Europske narodne stranke Karlom Reslerom. Tokom sastanka Hodžić je zatražio podršku za manje brojnije zajednice u Sjevernoj Makedoniji, ali i podršku njihovim projektnim aktivnostima te ubrzan put Sjeverne Makedonije ka članstvu u Evropskoj uniji, koja je postigla teške kompromise zbog svoje evropske i euroatlantske budućnosti. Manje brojne zajednice su uvijek za evropske integracije, to podrazumijeva više demokratije, slobode i evropske vrijednosti, izjavio Hodžić i dodao. Uspješna evropska budućnost Sjeverne Makedonije i njen model ima potencijala postati pozitivna spirala u evropskim integracijama i izazovima na Zapadnom Balkanu i da do 2030. godine zemlje Zapadnog Balkana postanu članice Evropske unije, naglasio je Hodžić. Zajednice Hrvata, Bugara, Crnogoraca, Gipćana, Torbeša i Jevreja očekuju da postanu dio preambule Makedonskog ustava. Ovo je uslov da Sjeverna Makedonija produži pregovore sa Evropskom unijom o njenom članstvu. Bošnjačka zajednica u Sjevernoj Makedoniji pozitivan je primjer integracije u makedonskom društvu, saopšteno je iz SDA Sjeverne Makedonije.